U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Svaka evanđelska priča, draga braćo i sestre, otkriva nam o neku tajnu Carstva Nebeskog. Donosi nam po neku istinu iz duhovnog sveta. Evo i ova današnja evanđelska priča o iseljenju gadarinskog vesomučnika otkriva nam nekoliko istina duhovnog sveta. Posle onog prestanog čuda stišavanja bure na moru, Gospod je lovio na zemlju kadarinsku. I u tom trenutku pripričamo neki vesomučni čovjek, kom je boravio čitav legion demona, dakle nekoliko hiljada demona, i oni su ga mučili na taj način što je samog sebe povređivao, zbog toga smo ga vezivali lancima, verigama, ali on i te lanci velike kidao, nije se odevao, nije živeo u kući nego u grobovima. I tako ovaj besomorni čovjek, spasivši Gospoda, priđe mu, pokloni se i uzviknu: šta je tebi po nas, Isuse, Sine Boži, da si došao amo pre vremena da nas mučiš? Budući da Gospod zapovedi demonima da iziđu, oni ga staduše moliti da ne zapovedi da odu u bezdan. Budući da su u okolini bile svinje koje su pasle, počeše ga moliti demoni: ako nas izgoniš, dozvoli da uđemo u svinje. I Gospod dopusti, demoni uđuše u svinje i krdo svinja sjuri se u more, sliti se i utopi se. A svinjari, vidjevši čudo ozdravljenja ovog čoveka i vidjevi što se dešava sa svinjama, odošli u grad i okolna sela, javiše o tom prestalom čudu. A kada okolni žitelji dođeše do mesta, ogledaše ovog čoveka iseljenog, prisebnog, kako sjedi pre nogu Isusovi, i umjesto da zablagodare Bogu i da zamole Gospoda da bude njegov u sredini, da ih uči vanjskoj nauci putu spasenja, oni ga zamoliše da ode iz njihovog kraja. I grob Gospod smiren i krotki njihove reči uđe u lađu i napusti. A i ovaj iseljeni čovjek željaše da bude sa Gospodom, da sluša njegove reči, ali mu Gospod dopusti i reče: idi i javljaj narodu u gradu šta ti učini Bog. Zaista on tako i učini, i mnogi su, da kaže, poverovali u Gospoda. I kada je Gospod sljedeći put došao u te krajeve, oni su pritekli sa molbom, nosići svoje bolesnike da ih isceli. Gospod je mnoštvo bolesnika tom drugom prilikom iscelio. Eto, braći i sestre, to je ta evanđelska priča koja nosi mnoge poruke. O tim porukama ćemo sada govoriti. Ovaj čovjek, besomučni čovjek, bio je stanište demona. Na hiljade demona živjelo u čovjeku. Kako je to tajna? Da hiljade demona može u čovjeku da živi? U tom trošnom biću od zemlje? Da, moguće je. Ovo je vanjska priča, to jasno svedoči. Dakle, demoni nisu izmišljena priča. Nisu alegorija, kako mnogi retici govore, nego su oni realna bića, nekada bili svetonosci,
anđeli. Ali su se pogovarili tu vojsku otpalih duhova. Ovo je Lucifer, svetonosac, najsvetliji anđeo. Hteo da se izjednači sa Bogom i zbog gordosti otpao i onog svetonosca, dobrog i svetlog anđela, postane zli, zlobni duh, koji je sa svojom vojskom pobunjenika u prvoj revoluciji zbačen sa neba. Eto, ti zli, tamni anđeli živjeli su u ovom čovjeku, ali po dopuštenju Božije. Da je to bilo dopuštenje Božije, svedoče ih sami demoni, braći i sestre, jer su oni molili Gospoda da ih dopusti da uđu u svinje. Dakle, bez dopuštenja Božije, demoni ne mogu nigde da se nastane, pa čak ni u svinje. I Gospod im je dopustio. I pogledajte zlobu demonsku, mržnju prema Bogu, prema svemu što je Bog stvorio, prema stvorenjima Božim. Oni, koristeći to dopuštenje, uništiše čitavo krdo svinja, tvorevinu Božju. Ovdje nam se otkriva još jedna istina. Demoni ogromno mržnju, mrze Boga i sve što je Bog stvorio. Čak i svinje. Dakle, žele da Bogu napakoste, da unište njegovu tvorevinu. To je još jedan znak. Kada bi Gospod dopustio, demoni bi u jednom trenutku poveli čitav ljudski rod. Ali Gospod to silom svojom brani. Dakle, vidimo dakle da je veliko čovjekoljublje Božje prema nama ljudima grešnima i da je velika zloba demonska prema čovjeku, prema Bogu, prema svemu što je Bog stvorio. To su istine koje je potrebna ova priča evanđelska. Iz demonskih reči, šta je tebi do nas, Isuse, Sine Boga živoga, vidimo demoni znaju, ispovedaju Isusa kao Sina Božije. Još i znaju da ih čekaju večne muke. To se vidi iz reči, da si došao amo pre vremena da nas mučiš. Pogledajte, znaju da ih čekaju večne muke i ne kaju se. Evo još jedna istina, dakle. Demoni su nepopravljivi. Nikada se neće pokajati. Mole Gospoda da ih ne šalje u pakao, u bezdan. I odmah, po dopuštenju, umjesto da se pokaju, napadaju svinje, čine još jedno zlo ljudima, veliku štetu ljudima. Mnogi su svinje pogubili. Eto, tako je demonska zloba, braćo i sestre. Još ovaj besomučnik postao je prvi propovednik tim krajevima, prvi apostol. On je želeo da sluša reči Gospodnje, ali Gospod mu kaže, idi i propovedaj šta ti je Bog učinio. A ovi ljudi, vlasnici ovih svinja, nisu želeli da sa Gospodom budu. Tu je poruka, braćo i sestre, jer Gospod poštuje našu slobodnu volju. Oni ga nisu želeli, Gospod kao da kaže, dobro, vi ne želite evanđelsku nauku, ne želite spasenje, ja odlazim od vas. Još jedna istina, Gospod poštuje volju nas ljudi. Nikoga na silu ne želi spasava. Ovdje nam se otkriva još jedna istina, ovi ljudi su bili srebroljubivi. Više su žalili svoje svinje, nego što su žalili ovog čovjeka i radovali se njegovom isceljenju. Da su voljeli ljudsko biće, da su prepoznali Gospoda kao spasitelja sveta, oni bi zaželili da sa Gospodom budu, da Gospod bude u njihovim krajima, da propovede evanđelje, da se duhovno obogate, a ne da žale na svojim svinjama. Nažalost, i danas
Mnogi ne žele gospoda u duši svojoj. Mnogi veruju gospoda i kažu, ja verujem u gospoda Isusa Hrista. Ja sam pravoslavni hrišćan, pravoslavni Srbin. Ali kada treba uložiti neku žrtvu, odricanje, postiti, svake nedelje u crkvu dolaziti, onda takvi ljudi kažu, ne, nisam ja monah, nisam ja sveštenik, mnogo je to za mene, dovoljno je što verujem. Ne želim da se odričem svojih uživanja, svog lagodnog života, nije to za mene. Zar to nije slični primjer kao ovih vlasnika, ovih svinja? Jedni i drugi ne žele gospoda, ne žele krst njegov, ne žele trud. Lakše im je da žive lagodnim životom, da se raduju svom prolaznom zemljskom bogatstvu, svojim svinjama, braćo i sestre, a te svinje su ništa drugo nego slasti zemaljske i strasti naše. Eto još jedne istine koje nam otkriva ova evanđelska priča. Mi, braćo i sestre, spoznajmo sve te istine. Zapamtimo da je veliko čovjeko ljublje Božje. Ono čuva po svih zamki demonskih, od napada demonskih. Spoznajmo, naučimo da je velika zloba demonska i da demon živi samo u onoj duši koja greši, koja prestupa zakon Božji. Duša koja veruje gospoda Isusa Hrista, koja je smirena i krotka, ne može biti stanište demona. Ona je stanište Božije i u njoj živi Bog. Smiren krotak čovjek je hram Duha Svetoga, a ne stanište demonsko. Od toga se čuvajmo, od toga se smiravajmo, dok budimo krotki, pa će Gospod biti sa nama i ove zle demonske sile nam ništa ne mogu nauditi. Sveti Anton je veliki, veliki podvjednik hrišćanstva i živo u 4. veku, imao jedno strašno viđenje. On je u tom viđenju video na nebu mnoge mreže i demone kako svoje mreže u svoje zamke hvataju ljude, vidjevši kako su mnogi ljudi ulovljeni u te zamke, uskliknuo je, Gospode, kako je mnogo demonskih zamki, pa koji ih može izbeći? I onda čuo glas sa neba, Antonije, smirenoumlje i sve izbjegava. Smirenom čoveku one se i ne približuju. Eto, braćo i sestre, kada to znamo, smirimo se pred Bogom, vršimo zapovesti njegove, jer nas su lek za našu dušu. Čovjek koji vrši zapovesti Gospodnje, odnapreduje iz sile u silu, u mere rasta visine Hristove, dok se Hristos verom ne usuli u srce njegovo, dok ne postane stanište Božje. Svaka zapovest Gospodnja jeste svetlost duši našoj. Svaki greh pomalo tame, paklene unosi u dušu našu. Toga se potrudimo, budimo revnosni u našim molitvama i u dobročinstvu. Bogatimo se dobrim delima. Uzmimo štit vere u koji ćemo pogasiti sve vatrene strele demonske. Uzmimo i kacigu spasenja i mač duha koji je reč Božja, kaže se apostol Pavle u današnjem apostolu. Ako tako činimo, zaista ćemo biti moćni u Gospodu Isusu Hristu, onda će se anđeli Božji boriti za nas. I svima nam je na krštenju dat jedan anđel koji nas štiti od svakoga zla demonskog. Nemojmo da gnevimo našeg anđela čuvara. On je svakda sa nama, ali grehom i smrad iz naše duše našeg anđela udaljuje od nas. Nikada nas on ne napušta. Kada grešimo, on tuguje zbog naših padova. A kada vršimo volju Božju, on se raduje. Kada grešimo, on nam tajanstveno savjetuje da se kajemo, da se ispovedimo, da se vratimo Bogu, da očistimo dušu svojim pokajanjem. I ako to činimo, on se ponovo približuje nama i uči nas pobožnom životu.
I Satana šalje čoveku po jednog svog slugu, demona, koji nas uči svakom je zlo. A demoni se, braćo i sestre, raduju kada čovek greši. Kroz svaki greh, kroz svaku strast, oni pripremaju za sebe u ljudskoj duši prijatno obitalište. Oni se raduju kada čovek greši, kada čovek teški smrtnim gresima uprlja dušu svoju, onda se može desiti ovo što se desilo s ovim besumočnikom kadarinskim. Čitav region živi u čoveku. Jedan čovek više ne vlada ni svojom dušom, ni svojim telom. Onda je on besomočan. To je, braći i sestre, plata za grehe naše. Još da ljudska duša iziđe iz tela, tu je čekaju zli demoni. Ako je duša bila strasna, oni govore, ovo je duša koja je nama služila. Te strasti se u stvari pretvaraju u demone koji grabe dušu i odvode je u mesto mučenja, tamo gdje će se i oni mučiti. Ali ako je duša bila vrlinska, onda se vrline pretvaraju, po rečima Svetog Otca, u anđele koji pristupaju duši i odvode je u rajsko naselje, u carstvo nebesko. A nama je da odlučimo, hoćemo li služiti Bogu ili đavolu. Hoćemo li vršiti zapovesti Gospodnje ili ćemo ih prestupati. Tu slobodu nam je Gospod dao. Budimo mudri, u svakom trenutku, na svakom mjestu, tvorimo samo volju Božju. Da će nam Gospod dati ono što oko ne vide, i uku ne ču, i um čovjeku ne dođe. Što je Gospod pripremio onima koji ga ljube. Njemu, jedinom čovjeku i umcu, neka i od nas, sa Otcem i Duhom Svetim, svaka slava čast, odnijenje, sada i uvek, pred za sve vekove. Amen. Neka je srećen i blagosloven današnji dan svima.